Dobroveče, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Za ovaj pregled smo izdvojili. Odbor izvršnih direktora Svetske banke odobrio je Srbiji tri zajma u ukupnom iznosu od 225,7 miliona evra za unapređenje upravljanja javnim rashodima, poboljšanje efikasnosti i finansijske održivosti javnih komunalnih preduzeća u oblasti energetike i saobraćaja i za unapređenje javnog zdravlja stanovnika Srbije. Predlog zakona o utvrđivanju činjenica o statusu novorođene dece, za koju se sumnja da su nestala iz porodilišta u Srbiji, poznatiji kao zakon o nestalim bebama, ušao je u skupštinsku proceduru, mada još nije poznato kada će se naći na dnevnom redu parlamenta, odnosno pred poslanicima. Cilj ovog zakona, kako se navodi u obrazloženju predloga koji je objavljen na sajtu Skupštine, jeste utvrđivanje svih činjenica na osnovu kojih se može utvrditi istina o statusu dece za koju se sumnja da su nestala u porodilištima, kao i da se roditeljima omogući da ostvare pravo na novčanu nadoknadu zbog povrede prava na porodični život ili zbog toga što nije moguće utvrditi položaj nestalog deteta. A od 1. jula sve majke koje rode prvo dete dobijaće jednokratnu pomoć od 100.000 dinara, a finansijska pomoć majkama koje rode drugo, treće, četvrto dete važi od početka godine, rekla je danas ministarka zadužena za populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović. Mere koje je predsednik Srbije Aleksandar Vučić predstavio u subotu na konferenciji za medije imaju za cilj da podstaknu rađanje i podignu standard porodice, rekla je ministarka za RTS. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore kojima je obezbeđen 60,1 milion dinara za finansiranje aktivnosti 15 nacionalnih saveta nacionalnih manjina koje imaju registrovano sedište na teritoriji Vojvodine. Za finansiranje redovne delatnosti nacionalnih saveta u 2018. godini izdvojeno je 47,1 milion dinara, dok je 13 miliona dinara opredeljeno za razvojne delatnosti. Predsednik Mirović je naglasio da kada govorimo o nacionalnim manjinama, govorimo o svima nama, o Vojvodini i Srbiji, o zajedništvu i zajedničkim problemima i nastojanjima da se ti problemi reše. On je dodao da je stoga jedan od najvažnijih zadataka za pokrajinsku vladu podrška radu nacionalnih saveta nacionalnih manjina. Sredstva su dodeljena nacionalnim savetima Mađarske, Slovačke, Hrvatske, Rumunske, Rusinske, Romske, Crnogorske, Bunjevačke, Makedonske, Ukrajinske, Nemačke, Češke, Egipatske, Aškalijske i Grčke nacionalne manjine. U toku je javna nabavka koja se tiče izrade projekta za rekonstrukciju i izgradnju osnovne škole Vera Miščević u Belegišu. Procenjena vrednost ove javne nabavke je 4 miliona 900.000 dinara bez PDV-a. Projekat podrazumeva izgradnju same škole i rekonstrukciju sportske sale sa slačionicama i sanitarnim čvorom. Uzimajući u obzir postojeće potrebe korisnika i stanje na terenu, neophodno je srušiti staru zgradu i izgraditi novu. Objekat nove škole biće ukupne površine 2000 metara kvadratnih sa rekonstruisanom sportskom halom površine oko 700 metara kvadratnih. Ko će izraditi projekat za jednu od značajnijih investicija u ovoj godini, biće poznato u ponedeljak 26. marta. Za učenike prve generacije smer tehničar drumskog saobraćaja u tehničkoj školi održano je predavanje na temu socijalno-patološke pojave u društvu i uticaj saobraćaja na društvo. Učenici treće godine tokom predavanja upoznali su se između ostalog sa pozitivnim i negativnim posljedicama koje ima saobraćaj, kao i sa ulogom raznih činilaca u istom. Pored toga, budući tehničari drumskog saobraćaja uz pomoć profesora saobraćajne grupe predmeta osmislili su kampanje koje za cilj imaju da podignu svest učesnika u saobraćaju. Ciljem promovisanja čitanja, pisanja i objavljivanja poezije širom sveta, 1999. godine UNESCO je ustanovio Svetski dan poezije, koji se od tada svakog 21. marta obeležava različitim manifestacijama. U savremenim društvenim sistemima uticaj poezije znatno je umanjen. Međunarodni dan poezije obeležili su danas i u Pazovačkoj gimnaziji. Održan je javni čas srpskog jezika i književnosti na kome su učenici govorili stihove svetskih i srpskih pesnika, ali i svojih školskih drugova.
Srpski teniser Dušan Lajović učestvuje na Masters turniru u Majamiju. Sutra je na programu njegov prvi meč sa Orasijem Sebaljosom iz Argentine. Ako pobedi, sledeći protivnik će mu biti Nik Kirios. Nagradni fond turnira u floridskom gradu je nešto manji od 8 miliona dolara. Sutra oblačno i hladno, mestimično sa snegom, minimalna temperatura minus 7, najviša dnevna 3 stepena. U ovom pregledu vesti toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naše programe. Prijetno večer.